Svi projekti planirani za prošlu godinu u oblasti poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva su realizovani, rekao je na godišnjoj konferenciji pokrajinski sekretar Vuk Radojević, dodajući da je nivo realizovanih finansijskih obaveza iznosio oko 7 milijardi 230 miliona dinara, što je za oko 20% više u odnosu na 2017. i predstavlja rekord. Želeo bih da napomenem da u 2019. godini ulazimo sa osnovnim budžetom od oko 6 milijardi 380 miliona, te moramo imati u vidu i osnovni budžet za 2018. godinu koji je bio na nivou od oko 7 milijardi dinara, pa je posle dva rebalansa iznosio 8,3 milijarde dinara, što nas zapravo dovodi u situaciju da takođe moramo imati u vidu planirane rebalanse tokom 2019. godine i dodatna nova finansijska sredstva za poljoprivredu Vojvodine. Ali već sa ovako koncipiranim budžetom u ovih 6,4 milijarde, dakle, imamo više finansijskih sredstava za registrovana poljoprivredna gazdinstva i to je ono što najviše treba da raduje pre svega poljoprivrednike Vojvodine. Radojević je naveo da će operativno za oblast ulaganja u poljoprivredno zemljište biti izdvojeno 1,44 milijarde dinara, što predstavlja izdvajanja za sisteme za navodnjavanje, prosteničku proizvodnju, protivgradne mreže, komasaciju, poljočuvarske službe, ali i jednu novu meru koja će podstaći rad dobrovoljnih vatrogasaca u Vojvodini. Dakle, namera nam je da u ovoj godini izdvojimo sredstva neophodna za nabavku nove opreme za sva vatrogasna društva širom autonomne pokrajine Vojvodine i to smo koncipirali i predvideli u saradnji sa Vatrogasnim savezom Vojvodine, ali isto tako, pored neophodne opreme, predvideli smo sredstva i za nabavku novih specijalizovanih vatrogasnih vozila. Svakako da i za poljoprivredu ovaj aspekt je izuzetno bitan, pre svega kada imamo u vidu požare u Ataru ili poljske požare, i verujem da će ovo doprineti još efikasnijem radu vatrogasnih društava. I drago mi je što smo u prilici da ih prepoznamo i da ih finansijski podržimo. Prema rečima Radojevića, preko 600 miliona dinara izdvojeno je za program ruralnog razvoja, što je za trećinu sredstava više u odnosu na prošlu godinu. Kako je precizirao, ovih 600 miliona biće uloženo u subvencije poljoprivrednicima za stočarske farme, hladnjače, pčelarstvo, preradu mleka i mesa, proizvodnju vina, rakije, piva, ali i podršku organskoj proizvodnji, mladim poljoprivrednicima i ženama na selu. Ne može se više deklarativno davati podrška mladima. Mi smo to prepoznali 2017. godine, izdvojili po prvi put sredstva za podršku mladim poljoprivrednicima do 40 godina, takozvani start-up program. Nastavljamo sa tim programom i u 2019. godini, izdvajamo 250 miliona dinara, dakle 25% više u odnosu na 18. a započeli smo sa 100 miliona dinara u 17. Takođe smo kroz sve ostale mere, kao što vam je poznato, i to posebno svaki put podvlačimo, prepoznali mlađe poljoprivrednike od 40 godina, žene nosioce poljoprivrednih gazdinstava i one koji se bave poljoprivredom u otežanim uslovima rada, kao što kažem, kroz sve konkursne linije, pa tako imamo mogućnost i do 80%, čak po nekim linijama, za bespovratnu finansijsku podršku ovim kategorijama poljoprivrednika. Kada je reč o vodoprivredi, Radojević je naveo da su izdvojena sredstva za učešće u dva prekogranična IPA projekta vezana za izgradnju mobilnih brana od poplava i nabavku najsavremenijih plastenika. Posebno je istakao značaj sredstava Abu Dhabi fonda za razvoj, zahvaljujući kome je do sada 1,5 milijardi dinara uloženo u projekte navodnjavanja u Vojvodini, a odobreno je još 18 projekata kroz koje će biti omogućeno navodnjavanje za još 70.000 hektara zemlje u Vojvodini. Paralelno s tim pripremamo projekte za treću fazu. Dakle, želimo da to bude jedan kontinuiran proces ulaganja u infrastrukturu za navodnjavanje, a sa druge strane, kroz izdvajanja u budžetu ka poljoprivrednicima Vojvodine za nabavku novih sistema, želimo da omogućimo našim poljoprivrednicima da na lakši, brži i jeftiniji način dođu do samih sistema za navodnjavanje. Nikada više para nije bilo izdvajeno za sisteme za navodnjavanje nego što je to slučaj u 2017. i 2018. godine. Oko 500 miliona dinara je pokrajinski sekretarijat izdvojio za tu namenu, što u 2017. što u 2018. godini. U oblasti šumarstva pokrajinski sekretarijat će u ovoj godini nastaviti sa merom izgradnje šumskih puteva, ali i rekonstrukcije već postojećih, kao i sa unapređenjem rasadničke proizvodnje za šumarstvo.
Biće izdvojena sredstva i za nabavku terenskih vozila u okviru lovstva, a nastavit će se podrška radu i osnivanju zadruga. Sekretar Radojević je pozvao sve poljoprivredne proizvođače da aktivno prate konkurse pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, najavivši da će prvi konkursi biti raspisani već krajem januara i početkom februara.